momak naprijed, e, u plavoj majicu tu, majicu ponovsku, e. Ne znam, rec malo kuda idemo sad mi. Ova grupa 15 ljudi. Pravac. Danas je dobro. Bijela brda. Onda kasnije... Nepoznatim terenima, jel? Glavno. Sva ekipe nas napušta. Kad je vidio gore ova brda gdje se peljemo, odisto je da je to u planinu. Raskrsnica kod koje smo pronašli put, tako da ko bude išao ovim putem, zapaštam brdo da zna da neko će desno nego lijevo. I pronašli smo nekih 3-4 km, nije mnogo, ali dobro, sada se radi.